Ima li istine u katastrofičnim teorijama da će naša privreda propasti zbog Evropske unije? Da li će sve naše poljoprivredne površine pokupovati stranci? Nema. Evo i zašto. Ulazak Srbije u Evropsku uniju neće dovesti do propasti srpske privrede. Naprotiv, jedinstveno tržište EU koje obuhvata teritoriju sa više od pola milijarde stanovnika oslobođeno je carina i drugih uvoznih ograničenja. Kakve će biti koristi od članstva za srpsku privredu? Evo nekih. Ukidanje prepreka slobodnoj trgovini, slobodno kretanje radnika i kapitala, veći izbor i bolji kvalitet robe, sloboda pružanja usluga na celom tržištu EU, manje administrativnih prepreka za poslovanje, povećanje investicija, zaposlenosti i plata. Da srpska privreda već ima koristi od procesa pristupanja Srbije EU, govori nam i podatak da se od 2008. godine, kada je potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju između Srbije i EU, pa do kraja 2014. godine, pokrivenost uvoza izvozom u razmeni sa Evropskom unijom povećala sa 44,4% na 76,6%. Šta je sa našim oranicama? Hoće li ih sve kupiti stranci? Srbija se obavezala da liberalizuje tržište poljoprivrednog zemljišta po isteku četvrte godine od stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Međutim, svaka zemlja EU ili država kandidat za članstvo ima pravo da samostalno uređuje zakonodavstvo u domenu opštih uslova za sticanje svojine nad poljoprivrednim zemljištem. Tako je, na primjer, Danska dozvolila prodaju poljoprivrednog zemljišta, ali je istovremeno propisala da kupci moraju da imaju određeni profil obrazovanja i dokaz da žive na selu minimum 25 godina bez prekida. Iako je sloboda kupovine i prodaje deo tržišne ekonomije, odluka o tome kada će, kome i pod kojim uslovima vlasnik prodati svoju nekretninu ili poljoprivredno zemljište uvek zavisi isključivo od samog vlasnika. Nije zabeležen slučaj da je nakon ulaska u EU pokupovano zemljište neke države članice.